Dobroveče, pratite vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lekić, a ovo su događaji koji su obeležili današnji dan. Premijerka Ana Brnabić sutra će u Lebanu predstaviti rezultate vlade u prvih 100 dana rada. Episkop Niški Arsenij i predsednik opštine Medveđa Dragan Kulić danas su potpisali ugovor o izgradnji 5 kuća za socijalno ugrožene porodice. Gradonačelnik Goran Cvetanović danas je ponovo izabran za predsednika FEK-a. Premijerka Srbije Ana Brnabić sutra će u Lebanu predstaviti rezultate za prvih 100 dana rada vlade Srbije. Premijerka Ana Brnabić predstavit će sutra u Lebanu rezultate vlade Srbije u prvih 100 dana rada. Kako je najavljeno iz vlade Srbije, premijerka i ministri će u 13 časova predstaviti rezultate u Domu kulture Radan u Lebanu. Prethodno će obići radove u centru Bojnika i na ograđivanju arheološkog nalazišta Caričin grad. Treći kabinet Ane Brnabić izglasan je 26. oktobra prošle godine glasovima 157 poslanika Skupštine Srbije, dok je protiv bilo 68 poslanika. Vlada Srbije ima 28 ministara. Vladika Niški Arsenije i predsednik opštine Medveđa Dragan Kulić danas su potpisali ugovor o izgradnji 5 kuća za stanovanje i to za socijalno ugrožene porodice. Episkop Niški Arsenije posetio je danas Medveđu. Povod posete bio je potpisivanje ugovora između eparhije Niški i njenog verskog dobrotvornog starateljstva Dobri Samarjanin sa jedne strane i opštine Medveđa sa druge strane, čime je zvanično započet projekat izgradnje naselja za socijalno ugrožene žitelje Medveđe. Opština Medveđa je ustupila zemljište na kome će se izgraditi ovo naselje, dok će eparhija Niška finansirati realizaciju projekta. Nakon potpisivanja ugovora, episkop i predsednik opštine Medveđa Dragan Kulić obišli su prostor na kome će se naći ovo naselje. Predsednik opštine Dragan Kulić izrazio je svoju veliku zahvalnost Srpskoj pravoslavnoj crkvi, eparhiji Niškoj, koja neprekidno pomaže stanovnicima Medveđe, kao i želju da se plodna saradnja između opštine i eparhije nastavi i u budućnosti. Izuzetno radosan dan za rukovodstvo opštine Medveđa i sve stanovnike. Naime, danas smo potpisali ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom o izgradnji 5 objekata za rešavanje socijalnih potreba stanovništva, najugroženijeg stanovništva na teritoriji naše opštine, i bit će izgrađeno 5 kuća. Nadamo se da je to samo početak našeg zajedničkog rada. Nadamo se da će u budućnosti biti još tih zajedničkih projekata sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Ovim putem želim da se zahvalim preosvećenom vladiki na izuzetnom angažovanju i, kao što vidite, on je i danas tu sa nama na potpisivanju ovog ugovora. Koja je vrednost ugovora? Preciznu vrednost ugovora nemamo u formalnom smislu, ali to se meri desetinama hiljada. Govorimo o eurima. Tako da. Ono što je najvažnije, Srpska pravoslavna crkva prepoznala je potrebe i lokalne samouprave i socijalno ugroženog stanovništva. Upravo tako, Srpska pravoslavna crkva je prepoznala te potrebe i mi u kontinuitetu već duže vreme imamo konstantnu pomoć Srpske pravoslavne crkve na različitim projektima. Ovo je, mogu da kažem, kruna tog njihovog angažovanja na prostoru opštine Medveđa. Preosvešteni vladika je istakao da je ovim ugovorom predviđena izgradnja 5 kuća za ugrožene, prvenstveno višedetne porodice, kao i to da je humanitarna organizacija Naši Srbi iz Čikaga preuzela na sebe finansiranje gradnje prve stambene jedinice, pozvavši pritom sve one koji su u mogućnosti da daju svoj doprinos ovoj velikoj humanitarnoj akciji. Danas je veliki istorijski dan, mogu reći, za opštinu Medveđa, ali i za eparhiju Nišku. Mi smo na ovim prostorima prisutni već zadnjih 4, skoro 5 godina kako sprovodimo humanitarne akcije. Naša želja još tada bila da se podignu kuće za ljude koji su socijalno ugroženi, a takvih je zaista mnogo i naša pomoć je tu preko potrebna. Hvala Bogu, stvorili su se uslovi da ove godine uz pomoć opštine Medveđa, koja je ustupila građevinsko zemljište, a mi ćemo uz pomoć donatora, pre svega moram da pomenem
organizaciju Our Serbs, naši Srbi iz Čikaga, koji će finansirati prvu kuću koja će se ovde graditi. Danas smo potpisali ugovor za izgradnju 5 kuća za socijalno stanovanje i nadamo se da će već u martu mesecu početi izgradnja. Ovom prilikom svakako pozivam i sve ljude dobre volje koji su u mogućnosti da pomognu ovaj naš projekat. Nadamo se da će prve kuće već do kraja ove godine biti, nadamo se, kažem, i uzdamo se i u pomoć dobrih ljudi, da do kraja ove godine već prve kuće budu spremne za useljenje. Ovo je samo prvi korak, i sami ste rekli, prvih da, 5 objekata. Da. Pretpostavljam da će se, da su planovi ambiciozni. Jesu planovi ambiciozni, mi bismo to nastavili i dalje, ali naravno sve zavisi od količina donacija koje budemo uspjeli da prikupimo. Dijaspora je tu, pretpostavljamo. Najpre dijaspora. Pomenuo sam već organizaciju Naši Srbi iz Čikaga, oni su se prvi odazvali i prepoznali ove potrebe naše i ovoga kraja i oni će finansirati prvu kuću, a za dalje ćemo vidjeti, dakle, nadamo se da će taj da će se odazvati i druge organizacije i iz Srbije, ali i iz dijaspore da pomognu realizaciju ovog projekta. Predviđeno je da se sa radovima započne marta meseca, a prema dinamici radovi bi trebalo da budu završeni do kraja ove godine. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović danas je ponovo izabran za predsjednika FEK-a. Danas je u Leskovcu održana redovna izborna skupština Federacije evropskih karnevalskih gradova Srbije, koji su pored predstavnika grada Leskovca prisustovali predstavnici FEK-a, Evropskog borda, kao i predstavnici Rakovice, Vrnjačke Banje, Bele Crkve, Šapca i Banje Koviljače. Na pomenutoj skupštini gradonačelnik Leskovca dr. Goran Cvetanović ponovo izabran za predsjednika FEK-a. Gradonačelnik Cvetanović zahvalio se na izboru i poverenju koje su mu članovi FEK-a ponovo ukazali i istakao da biti predsjednik jedne ovakve organizacije predstavlja veliku čast, jer karnevali kako na Balkanu, tako i u zemljama Evrope spadaju među najznačajnije turističke manifestacije i karnevalski pokret je pokret koji zbližava ljude, spaja narod i afirmiše nacionalne kulture. Leskovac je gotovo 2 decenije član FEK-a i ušao je u ovu porodicu karnevalskih gradova i karnevalski duh preneo je na jug, ponosni domaćin Leskovačkog karnevala, manifestacije koja predstavlja spoj tradicionalnog i modernog je naš grad. Time on čuva i tradiciju. On je ustoličen kao jedan od najvažnijih karnevalskih gradova koji se ponosi organizacijom karnevala i programom koji nudi. Kako je naglasio Cvetanović, Leskovac izabran za domaćina i 43. generalne FEK konferencije koja će biti održana u maju tekuće godine, što predstavlja veliku čast. U periodu od 13. do 20. maja očekuje se dolazak između 150 i 200 članova FEK-a iz čitavog sveta, koji će tokom 7 dana trajanja konferencije imati priliku da obiđu kanjon Vučjanke, manastir Svetog Jovana Krstitelja u Jašunji, Narodni muzej Leskovac, crkvu od Đakliju i Svetu Trojicu i da uživaju u nastupu leskovačkih karnevalskih grupa. Cvetanović je dodao da će u narednom periodu nastaviti sa jačanjem karnevalskog pokreta u Srbiji, težiti ka povećanju broja karnevala i karnevalskih grupa u inostranstvu, većoj medijskoj pomoći istih, ne bi li se saradnja proširila, druženje i zbližavanje kroz karnevalsku masku produbilo. Biti predsjednik jedne ovakve organizacije za mene predstavlja veliku čast, jer karnevali, kako na Balkanu, tako i u zemljama Evrope, spadaju među najznačajnije turističke manifestacije. Karnevalski pokret je pokret koji zbližava ljude, spaja narod i afirmiše nacionalne kulture. Leskovac je gotovo 2 decenije od kad je ušao u porodicu karnevalskih gradova. Karnevalski duh preneo na jug i ponosi domaćin Leskovačkog karnevala, manifestacije koja predstavlja spoj tradicionalnog, ali i modernog i koji čuva tradiciju koledara i uskršnjih karnevala i zlatnog doba Leskovca. Naš grad je ustoličen kao jedan od najvažnijih karnevalskih gradova koji se ponosi organizacijom kako karnevala, tako i programa koji nudi.
Na konferenciji za medije govorio i član borda FEK Aleksandar Vasović, koji je govorio o značaju karnevala, velikom uspehu rukovodstva i poželeo sreću gradonačelniku Cvetanoviću u daljem radu. Mi smo veoma srećni i zadovoljni što je grad Leskovac uspeo da se prikaže u najboljem svetlu i da, pored svih ostalih, jer je Kolumbija bila ta koja je bila protiv kandidat za 43. konvenciju Federacije evropskih karnevalskih gradova, uspemo sve te ljude iz sveta da zapravo dođu u Leskovac i da im ponovo, posle konvencija koje se održale u 2010. u Vrnjačkoj Banji i u Šapcu, imamo sada konvenciju i u Leskovcu. Tako da, evo, čestitam svim ovim ljudima ovde iz FEK-a i gradu Leskovcu i onoj pozitivnoj i kvalitetnoj energiji koju će grad Leskovac pokazati celome svetu. Kako je zaključeno, generalna konferencija FEK-a u maju biće prilika da se dalje afirmiše Leskovac, ali i naša zemlja u svetu. Prva rata akontacije poreza za imovinu dospeva za naplatu 14. februara. Gradska uprava grada Leskovca, odeljenje za financije, odsek lokalne poreske administracije, obaveštava obveznike plaćanja javnih prihoda da prva akontacija poreza na imovinu dospeva za plaćanje 14. februara. Obaveštavaju se poreski obveznici da svoje obaveze blagovremeno izmire, jer se na iznos akontacije koja nije plaćena do navedenog roka plaća kamata u skladu sa zakonom kojim se uređuje poreski postupak i poreska administracija. Privedeno lice koje je pucalo u Bojniku. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Bojniku brzom akcijom uhapsili su lice MM, rođeno 1988. iz Beograda, zbog postojanja osnova sumnje da izvršilo krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materijala. On se sumnjiči da je ispred jedne prodavnice u okolini Bojnika držao pištolj u ruci, koji je, kada je policijska patrola došla po pozivu meštana, bacio u kombi parkiran u neposrednoj blizini. Sumnjičenom je po ovlašćenju višeg javnog tužioca određeno zadržavanje do 48 sati i on je uz krivičnu prijavu priveden tužilaštvu u Leskovcu. Narednih dana, kako kažu meteorolozi, bit će promenljivo i hladno vreme. Sutra jutro uz umeren i jak mraz, tokom dana pretežno sunčano i hladno vreme. Najniža temperatura od minus 11 do 5, najviša dnevno od minus 1 do 3 stepena. U subotu jutro uz umeren mraz, tokom dana pretežno sunčano. Najniža temperatura od minus 10 do minus 3, najviša dnevno od 2 do 7 stepeni. Prema prognozi meteorologa, od 12. do 16. februara bit će oblačno sa padavinama, u nižim predelima kiša, a u brdsko-planinskim predelima sneg. Na kraju vesti još jedno podsjećanje na najbitnije događaje dana. Premijerka Ana Brnabić sutra će u Lebanu predstaviti rezultate vlade u prvih 100 dana rada. Episkop Niški Arsenij i predsednik opštine Medveđa Dragan Kulić danas su potpisali ugovor o izgradnji 5 kuća za socijalno ugrožene porodice. Gradonačelnik Goran Cvetanović danas je ponovo izabran za predsednika FEK-a. Pratili ste vesti televizije 4S, hvala na pažnji i prijatno večer.